Prekidanje prakse vakcinisanja svinja protiv klasične svinjske kuge otvara novu mogućnost izvoza mesa u zemlje Evropske unije, jer je do sada to bilo moguće samo ukoliko je domaća svinjetina termički obrađena. Telac i mentalske rase za tov najisplativija. Za godinu dana dostižu težinu i do 660 kg. Iako cena varira, domaćinstva ne odustaju od ovog vida stočarstva. Ostvarivanje dodate vrednosti i veća zarada mogući pod uslovom da se uđe u neki od sistema sertifikovane i kontrolisane proizvodnje, kao što su organska ili proizvodnja sa zaštićenim geografskim poreklom. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Agrodan. Bavimo se aktuelnostima iz poljoprivrede i u ovom izdanju. Osigurajte stabilne prinose pšenice. Odaberite sorte francuske kuće Kosad, Sostin, Sobred i Sotis. Daju visoke prinose, stabilnog su kvaliteta zrna i otporne na poleganje. Sostin, Sobred, Sotis. Pšenica za sve terene. Agromarket. Nama veruju. Izvodi Agrouni. Od 1. oktobra u Srbiji bi trebalo da bude ukinuto vakcinisanje svinja protiv klasične svinjske kuge, što će ne samo promeniti deo dosadašnje prakse uzgoja, već otvara i mogućnosti za izvoz svinjetine na tržište Evropske unije. Domaća svinjetina do sada je, kako piše Dnevnik, mogla preći evropske granice samo ukoliko je bila u određenoj meri termički obrađena. Tržište svinja je zato bilo okrenuto izvozu u okolne zemlje koje nisu članice Evropske unije i u Rusiju, a početkom avgusta iz Ministarstva poljoprivrede najavljen je po osnovu sporazuma s Kinom izvoz svinjskog mesa bez kvota s polaznom osnovom od 50 tona. Koliko će ukidanje vakcinisanja doprineti razvoju svinjarstva pred pojavom afričke svinjske kuge, za sada registrovane u dve opštine, videće se u narednom periodu, ali je izvesno da ukidanje vakcine protiv klasične svinjske kuge predstavlja priliku da se tov svinja poveća i razvoj svinjarstva podstakne. U Srbiji je veći uvoz nego uzgoj svinja, a najviše se uveze upravo iz zemalja Evropske unije. Lane je naša zemlja imala oko 340.000 krmača i utovila oko 2,7 miliona svinja, što je u odnosu na 2017. godinu 4,1% manje. Procenjuje se da u Srbiji postoji oko 40 praznih objekata u kojima je svojevremeno organizovan tov životinja i koji bi ponovo brzo mogli biti u funkciji, piše Dnevnik. Amidžići iz Bukovca tovom bikova bave se poslednjih 15 godina. Telad nabavljaju iz centralne Srbije i to isključivo simentalce. U minulom vremenu pokazalo se da je ova rasa najbolja, jer za godinu dana tovljenici mogu da dostignu od 600 do 660 kg. Iako cena varira i često nije najpovoljnija za uzgajivače, u ovom domaćinstvu od stočarstva ne odustaju. U planu imaju povećanje broja, a smelost im daje lična proizvodnja hrane od žitarica koje gaje. Nenad Amidžić, mladi domaćin koji trenutno rukovodi gazdinstvom, kaže da je nekada u Bukovcu bilo dosta tovljača, ali da se brojka konstantno smanjuje, naročito u domaćinstvima u kojima nema ratarske proizvodnje, što kod njih nije slučaj. Na blizu 100 jutara zemlje proizvode kukuruz, ječam i zob, a lucerku gaje na preko 25 jutara. Troškove proizvodnje trenutno mi smo snizili na neki minimum, zato što sve iz ratarstva, što nam ostane kukuruza, ječma, sve samo pravimo bukvalno svoj koncentrat i svoju hranu. Sve te pet žitarica izmešamo, sameljemo i od početka dok su ovako mali, mi njih navikavamo da oni od početka koriste taj koncentrat, da mogu to da jedu, da se navikavaju. Posle, kad se oni naviknu, posle mjesec, dva dana, u daljem tovu je onda lako. I to je dokaz da bik može za godinu dana bez premiksa da bude 600, eto prošle godine je bilo i prosjek na 10 komada 660 kg.
Amidžići trenutno u tovu imaju 12 teladi, a prošlu turu izvezli su u Bosnu po ceni od 2 evra po kilogramu. Ta naknada nije bila zadovoljavajuća, računicu imaju tek sa 2,20 evra po kilogramu, kaže Nenad, i dodaje da i pored toga veću perspektivu ipak vidi u stočarstvu. Kao mladog poljoprivrednika vuče me da povećamo ovu proizvodnju junadi i da nekako, jer jedino to u ovom selu ratarstvo, ne bi ovdje, nema ovdje puno velikih prinosa i ne bi dalje da ulažem u ratarstvo, više mi se ovo isplati stočarstvo, da napravimo neki tu neku turu godišnju od 50 komada koja bi na svakih 3-4 mjeseca mogli da izbacujemo po jedno 10 komada već uranjenih bikova. Znači kad jedna tura izađe, odmah se ubacuje druga tura manjih teladi i tako da bi stalno godišnje mogli da cirkulišemo sa tim junadima. Kao i većina stočara koji se bave tovom junadi, Nenad pažljivo prati sve promjene na tržištu. Kaže, razlika u ceni je bila očigledna kada je pre nekoliko mjeseci krenuo izvoz junećeg mesa. I mislim da bi bilo dobro kad bi se opet vratio izvoz kao što je bio pre jedno mjesec i po dva dana, da su bikovi bili po 2,40 evra za kilogram. I to je onda jedna velika vetar u leđa nama proizvođačima da dalje ulažemo u taj tov i da možemo da što više ostvarimo, a i tu ne bi bilo loše da dodam da je po biku jednom cena subvencije 15.000 po komadu i to je isto jedan još plus u ovoj proizvodnji bikova i nadam se da će tako ta subvencija ostati i da to je jedan veliki plus u ovoj proizvodnji. U domaćinstvu Amidžića u narednim godinama ratarstvo će biti u službi stočarstva, ali i pored toga u planu im je prijava na pokrajinski konkurs koji će im, nadaju se, pomoći u obnovi mehanizacije. Na redu je nabavka novih mašina, a očekuju da će konkursom uspjeti da ostvare povrat 50-60% sredstava uloženih u kupovinu. Đaci poljoprivredne škole u Požegi od naredne školske godine dobit će savremenu veterinarsku ambulantu. To je novina koja će značajno uticati na kvalitet njihovog obrazovanja. Poljoprivredna škola Ljubo Mičić iz Požege u školsku 2020. godinu ući će sa novom, savremenom, potpuno opremljenom veterinarskom ambulantom, koju će đaci u buduće moći da koriste. Radovi su u toku, a vrednost projekta je oko 2,5 miliona. Sljedeće godine očekuje nas druga faza opremanja, tako da u školsku 2020-2021. godinu ućemo sa novom veterinarskom ambulantom opremljena, znači svim potrebnim sadržajima, ali će uslovi za rad, praktičan rad i nastavnika i učenika biti izuzetno bolji i sadržajniji, a samim tim dobit ćemo i na kvalitetu. Jedan od cijenjenijih smerova ove škole svakako je veterinarski tehničar, gdje su đaci nakon srednjoškolskog školovanja sposobni za rad u struci. Pa škola se trudi i svakim danom se uslovi za prenošenje znanja poboljšavaju i pored škole ova djeca imaju prilike da u veterinarskim stanicama i ambulantama širom okruga obavljaju deo praktične nastave, tako da ono što ovdje ne možemo da im pružimo, oni mogu da nadomeste u tim ambulantama i stanicama. Učenici koji upisuju smjer veterinarski tehničar nisu samo iz Požege, već i šire. Ovo im je želje jer, kako i sami kažu, vole prirodu i životinje. Zato što volim životinje i planiram ovim da se bavim. Pa lepo je, zanimljivo, ima dosta obaveza, lepo se ovdje radi. Pa dobro, družimo se, lepo učimo u čitaonicama, imamo dobre profesore, oni nam to dobro sve lepo predaju i pokažu nam na praksi sve. Ovdje radimo isto kao i kod svojih kuća, pazimo životinje i održavamo ih. Radimo njihovu ishranu kao i održavanje kod njih. Imamo jedan dan nedeljno što je dovoljno ko želi da nastavi za radu, a dalje na fakultet ćemo dorađivati naša znanja i umeće. Prema rečima direktora, smerovi koji su fokusirani na odnos sa poljoprivrednom proizvodnjom i preradom hrane imaju značajan položaj i stoga su nade i očekivanja da će u narednim godinama više đaka upisivati na ove smere. Naši poljoprivrednici uglavnom znaju kako da naprave kvalitetan proizvod, ali najčešće ne znaju kako da to kasnije plasiraju i ostvare zaradu.
sama sirovina često nije dovoljan izvor prihoda i potrebno je ostvariti dodatnu vrednost kroz dalju preradu proizvoda. Od toga pak naši poljoprivrednici neretko zaziru, misleći da su neophodna velika ulaganja u dodatnu opremu, skupe mašine i opremanje prostora. Međutim, dodatna vrednost i veća zarada su mogući i bez toga pod uslovom da se uđe u neki od sistema sertifikovane i kontrolisane proizvodnje, kao što su organska ili proizvodnja sa zaštićenim geografskim poreklom, piše list poljoprivrednik. Onaj ko želi da svoj proizvod zaštiti, najpre treba da napiše elaborat, odnosno specifikaciju, objašnjava Zoran Dragojević, rukovodilac grupe za dizajn i oznake geografskog porekla u Republičkom zavodu za intelektualnu svojinu, pri čemu se podrazumeva da taj proizvod ima neke osobine koje ga izdvajaju od ostalih sličnih i sa nekog drugog područja. Sljedeći korak je ustanovljenje ovlašćenih korisnika oznake kojim poljoprivrednik dokazuje da se bavi proizvodnjom na definisanom geografskom području. Evropska unija snažno podstiče stvaranje ovakvih brendova, a Evropljani su generalno spremni da za takvu robu plate više, pa iz godine u godinu raste i potražnja. Sve to otvara nove šanse i za naše proizvođače, ali da li će ih i oni tako prepoznati, posebno je pitanje. U nastavku slede i ove teme. Posle Vojvodine najvitalniji i najuspešniji u poljoprivredi Šumadija i Zapadna Srbija, pokazala anketa o strukturi poljoprivrednih gazdinstava. Ovogodišnji međunarodni sajam hrane i pića u Moskvi ugostiće na zajedničkom štandu i proizvode iz Vojvodine. Promene u srpskoj poljoprivredi poslednjih godina su dvojake. Dok je ukrupnjavanje poseda korak napred, starost i malobrojnost naših ljudi na selu, kao i dotrajalost mehanizacije, okolnosti su koje nepovoljno utiču. Direktor Republičkog zavoda za statistiku Miladin Kovačević u izjavi za Tanjug ističe da su u odnosu na popis poljoprivrede iz 2012. godine rezultati anketa doneli nekoliko promjena. Naša individualna gazdinstva se ukrupnjavaju, odnosno povećava se prosječno obradiva površina zemljišta, kaže on i dodaje da je u Vojvodini ona 12,7 hektara, a u Srbiji prosek površine po gazdinstvu je duplo manji, 6,1 hektar. Također anketa je, navodi list politika, potvrdila da je u Vojvodini prisutnija biljna proizvodnja na većim površinama, dok je u Šumadiji i Zapadnoj Srbiji zastupljenije stočarstvo. Slabost naše poljoprivrede ogleda se i u starijoj radnoj snazi, naročito kada je reč o nosiocima gazdinstva kod kojih je prosek 61 godina, kao i u činjenici da je čak 86% srpskih traktora starije od 20 godina. Posle Vojvodine, najvitalniji i najuspešniji u poljoprivredi je region Šumadija i Zapadna Srbija. Anketu o strukturi privrednih gazdinstava programirala je Evropska unija, u čijim zemljama članicama se već nekoliko godina sprovodi, dok je u Srbiji ona novina. Pokrajinski zavod za zaštitu prirode radi na ublažavanju posljedica promjena klime kroz uspostavljanje ekološke mreže. Cilj je da se sačuva raznovrsnost biljnog i životinjskog sveta, jer tako bogati ekosistemi lakše podnose klimatske promjene. Ključna aktivnost kojom se Pokrajinski zavod za zaštitu privrede bavi u smislu ublažavanja posljedica promjene klime je uspostavljanje ekološke mreže. Zapravo radi se o mreži povezanih zelenih površina, kako onih bogatih biodiverzitetom, tako i svih drugih, poput onih u građevinskom području, na poljoprivrednom ili vodnom zemljištu. Ono što je u toj priči zadatak Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode je uspostavljanje nacionalne ekološke mreže, koju mi izrađujemo po ugledu na panevropsku ekološku mrežu, a koja je glavna uloga očuvanje biodiverziteta. Zašto baš biodiverzitet i zašto smo se mi na neki način odlučili za tu panevropsku mrežu kao osnovu za nacionalnu? Pa zato što praktično biodiverzitet, odnosno biološka raznovrsnost, predstavlja osnov za ekosistemi koji su bogati biodiverzitetom, se lakše prilagođavaju.
S druge strane, Srbija ima obavezu da izdvaja elemente iz nacionalne ekološke mreže za Natura 2000, ekološku mrežu Europske unije, koja se više bazira na očuvanju pojedinih tipova staništa. Također, cilj nacionalne ekološke mreže u skladu sa međunarodnim obavezama je i očuvanje i revitalizacija vlažnih staništa. Jer takva staništa, osim što imaju ulogu adaptacije na klimatske promjene, zbog ublažavanja mikroklimatskih uslova, fenomenalni su prečistači, voda, izvori biodiverziteta i sve ostalo, njihova ogromna i veoma značajna uloga je u ublažavanju onih efekata klimatskih promjena u smislu u sušnim periodima, to su vam retenzije vode koje se mogu koristiti i za navodnjavanje, s druge strane, u periodima poplavnih talasa, znači u mogućnosti su da prihvate ogromne količine vode, da budu poplavna, da funkcionišu kao poplavno područje, u stvari to je njihova osnovna uloga i na taj način se održava njihova praktično taj prirodni proces i funkcija njihove. Prirodne oaze zelenila u poljoprivrednom zemljištu također imaju značajnu ulogu. Stvaraju takozvane poljozaštitne pojaseve te imaju ključnu ulogu kod očuvanja biološke raznovrsnosti, a najvažnije je što su stanište predatora koji se hrane štetočinama na usevima, pa se smanjuje upotreba hemijskih sredstava i veštačkih đubriva. Organska i intenzivna poljoprivreda također u mnogome zavisi od poljozaštitnih pojaseva. Ovogodišnji međunarodni sajam hrane i pića u Moskvi ugostiće na zajedničkom štandu i proizvode iz Vojvodine. Pod pokroviteljstvom pokrajinske vlade i u organizaciji Razvojne agencije Vojvodine svoje proizvodne programe predstavit će 10 kompanija iz pokrajine koji će u periodu od 24. do 27. septembra pokušati da uspostave nove poslovne kontakte i plasiraju robu na nova tržišta. World Food Moscow je vodeći međunarodni sajam iz oblasti hrane i pića na tržištu Rusije i u regionu zajednice nezavisnih država, na kojem se proizvodi iz Srbije predstavljaju već tradicionalno. Ovoga puta, međutim, zahvaljujući sporazumu o zajedničkom nastupu na sajmovima, zajedno će se predstaviti 10 vojvođanskih kompanija kao i Savez pčelarskih organizacija Srbije. Pored zajedničkog štanda, svi izlagači predstavljeni su u zajedničkoj brošuri na engleskom i ruskom jeziku, kao i u promotivnom filmu prenosi Poljosfera. Ovaj moskovski sajam postoji već više od 20 godina i održava se na preko 58.000 kvadratnih metara u okviru sajamskog izložbenog prostora Krokus Expo. Prethodne godine posjetilo ga je gotovo 40.000 posetilaca iz 98 zemalja, a svoje proizvodne programe predstavilo je više od 1560 izlagača iz 65 zemalja sveta. Kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane u vremenskoj prognozi koja sledi na samom kraju. U Srbiji u ponedeljak veoma toplo, uz jače na oblačenje. Posle podne i uveče kiša, pljuskovi i grmljavine. Minimalna temperatura od 7 do 12, maksimalna dnevna od 25 do 29 stepeni. Utorak oblačno i svežije, bit će kiše, pljuskova i grmljavine uz najvišu temperaturu od 16 do 20 stepeni. U sredu i četvrtak u smenu oblaka i sunca, u pojedinim predelima moguća kiša ili lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Poseban oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima, kao i nervno-labilnim osobama. Bolovi u mišićima i glavobolja su mogući kao meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja. Sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije. Pratite nas i u narednim terminima. A do tada prijatno i sve najbolje.